Da, hvala Aleksandra, upravo tako. Pa ja evo na početku mogu samo da ponovim ono što smo nekoliko puta čuli u prethodnom dijelu ove konferencije. Deceniju od izgradnje prvih, odnosno zaključenje prvih ugovora za izgradnju malih hidroelektrana u Crnoj Gori. Danas je više nego jasno da mi kao generalno društvo nemamo nikakve posebne koristi. Nikakve posebne koristi ne postoji niti za lokalne zajednice, a najmanje koristi je za nas potrošače, jer mi sve to finansiramo kroz račune za struju. Ja ću pokušati malo to kroz brojke da ilustrujem. Ovdje je jedna kratka prezentacija. Potrudit ću se da ne uzmem previše vremena. Dakle, vidite na ovom slajdu i ovo je podatak koji smo čuli, odobrene i izgrađene male hidroelektrane u Crnoj Gori. Dakle, vlada je odobrila gradnju 57 malih hidroelektrana. Već znamo da je do sredine ove godine u pogonu 12. To je 8 opština na sjeveru države i jedna opština na primorju. Ovaj podatak 57 malih hidroelektrana je zaista zastrašujući. Mi se nadamo da neće biti sagrađene sve te male hidroelektrane, a eto, strahujemo da ukoliko većina od toga ipak bude sagrađena, onda ćemo najviše trpjeti mi, potrošači, kroz veće račune za struju. Privatni investitori, odnosno koncesionari, sigurno neće. I ovo je već pomenuto, ključne povlastice, više kao uvod u naredni slajd koji će uslijediti za proizvođače malih hidroelektrana, dakle subvencije za proizvedenu električnu energiju, to je period od čak 12 godina. Naravno, plaćamo mi, onda obaveze na otkup električne energije. To je biznis gdje vi nemate problem sa tržištem, znači unaprijed znate da ćete to što proizvedete da plasirate na tržište i pritom imate prvenstvo. Nebitno je da li Elektroprivreda kao naša državna kompanija u tom času ima dovoljno struje ili ne. Evo je dakle taj slajd koji obuhvata period 2014-2017. godina. Zašto ovaj period? Dakle, 2014. već smo čuli da je te godine prva mala hidroelektrana stigla na naplatu, da se tako figurativno izrazim, kroz naše račune za struju, a 2017. dakle, kraj protekle godine, zato što su to otprilike neki podaci koje smo mogli da sublimiramo. Vidite ovaj plavi grafikon. 9,6 miliona je iznosi ukupni prihod vlasnika malih hidroelektrana u ovom času. Da napomenem da se radi o firmama Hidroenergija Montenegro u Beranama. Radi se o firmi Igma Energy, o firmi Synergy i o firmi Kronor. Sve one su, vidjeli smo kroz onu mrežu, već kako povezane partijski dominantno. I subvencije koje smo i mi platili u ovom periodu za ove, dakle, 4 godine iznose 5,3 miliona eura. Dakle, subvencije koje smo mi njima platili su više od polovine ukupnih prihoda koje su oni ostvarili. Tu se prosto postavlja pitanje, mislim, kakav je to biznis ako ste vi nekomu naprijed garantovali da će mu bukvalno polovina godišnjih prihoda biti poklonjeno. Da li je to zaista biznis ili se radi o otimačini? Možda bi neki drugi izraz, grublji, bio adekvatniji, ali ja prosto ne želim da koristim grublje izraze, ali se kao potrošač, kao neko ko plaća na mjesečnom nivou i ove subvencije, osjećam kao da neko kontinuirano zavlači meni ruku u džep, pretpostavljam dobar dio i nas ovdje, se tako osjeća i otima mi, a da ja sa druge strane ne vidim neku posebnu svrhu svega toga. Pogledajte iznos koncesionih naknada. Ja sam stavila napomenu da su to podaci Poreske uprave. To je za ovaj period 430 hiljada eura ili 12 puta manje u odnosu na one koncesije, to jest subvencije koje smo mi platili privatnim koncesionarima. Ovo je zaista jedna, rekla bih, više nego smiješna suma koja poprilično oslikava pozadinu svih ovih biznisa. Pogledajte uticaj na zapošljavanje. Ovo su podaci sa kraja 2017. godine i radi se o podacima koji su zasnovani na zvaničnim finansijskim izveštajima ove 4 kompanije. Hidroenergija Montenegro,
4 zaposlena, Kronor 5, Igmanagy 6 i Synergy 3. Ukupno 18 zaposlenih. Pri tome, od ovih 18 zaposlenih, po defaultu 4 moraju biti direktora, a ne znamo da li uz ove direktore plaćaju možda i neke od vlasnika. Dakle, uticaj na zapošljavanje koji je minoran. Onda, najfreškiji podatak, za samo 4 mjeseca ove godine platili smo već 2 miliona za subvencije i na onih, kad dodate na onih 5,3 miliona, dođemo do ove brojke 7,3 miliona subvencija, već je i ta cifra pomenuta nekoliko puta, ali evo pogledajte po godinama kako to izgleda tabelarno prikazano 2014. kada je u pogonu bila jedna, to je počeli su te godine, to je bilo 80.000 za subvencije, 2015. smo već imali 7, one su puštene do kraja te godine, dakle iz tog razloga je ova suma od 620.000, čini se na prvi pogled da nije toliko bila ogromna. 2016. imamo 9 i već 2,3 miliona, 2017. 2,4 i za samo 4 mjeseca ove godine 2 miliona eura, u ovom času imamo u pogonu 12 malih hidroelektrana. Dakle, ovo je nešto što ide uzlaznom linijom, a sve iz naših džepova. Kome smo platili? Hidroenergija Montenegro, koja ima 6 malih hidroelektrana, 4,7 miliona, Kronor 1,1 milion, Igmanagy 700.000 i Synergy 680.000. Ovo je jedna rečenica, to je citat iz strategije razvoja malih hidroelektrana u Crnoj Gori, iz marta 2016. godine, kada je ovdje kod nas počela ta, odnosno začetak bio te ukupne priče. I sad ću ja kratko pročitati. Proizvođači električne energije su bitan element u lokalnoj politici, prvi pokretač privrednog razvoja kroz više aktivnosti, poput raznih pratećih pogona, mljekara, pilana, prerade drveta, farmi, ribnjaka, prerade kamena, flaširanje vode, turizma, ugostiteljstva, sporta, etc. Korist lokalnih zajednica deceniju kasnije. Mi smo stavili znak pitanja, jer to je zaista upitno. Mislim da se deceniju kasnije ovaj kompletan biznis sveo na borbu na, da kažem, dva fronta. Jedan front je borba za naše račune za struju, da oni nalete u nebo, zahvaljujući ovom privilegovanom biznisu i punjenju džepova domaćih tajkuna, a drugi je front borba za očuvanje crnogorskih rijeka ili kako su to kolege, evo, iz regiona će neko pričati o tome, već nazvale borba za bijelo zlato. To je dakle kampanja koju vode kolege u regionu, a kako bi sačuvali naše balkanske rijeke. Eto, to je što se tiče onoga što sam ja mislila da kažem kroz ovu prezentaciju.